Lokalni izbori na Kosovu zakazani su za 22. oktober. A svoju kandidaturu za predsjednika opštine Kosovska Mitrovica je jutrošnji gost Oliver Ivanović, lider građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda. Pored ove teme razgovaramo i o političkoj situaciji na Kosovu, gdje nije formirana vlada i pored toga što su parlamentarni izbori održani još 11. juna. Mi će reći o dialogu o Kosovu koji je inicirao predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Dobro jutro, gospodin Ivanoviću, i hvala što govorite za N1. Dobro jutro. Pa evo, da krenemo od kandidature za predsjednika opštine Kosovska Mitrovica, koja je zapravo vaša supruga to najavila na, na Twitteru. E sad, zbog čega ste izabrali baš taj način objavljivanja kandidature? Pa to i nije čudo s obzirom na malu mogućnost da prezentiram svoj program i kažem zašto sam se uopšte kandidovao na državnim medijima i na, i na lokalnim medijima dole. Onda smo se opredelili da to bude Twitter i da to bude ovaj, Facebook, što nije tako loše rešenje, jer birači su uglavnom dobro informisani i sad kada znaju da tu mogu očekivati vesti, oni pažljivo prate svaku našu objavu, pa imamo i, brzo, i brze reakcije. Ta interaktivna veza pomaže da, da mi shvatimo šta birači žele. Kad kažem mi to, nisam samo ja, to je jedna velika ekipa ljudi koja i, i ranije postojala, sad je osvežena novim kadrovima. Kako kampanju inače očekujete? Pa bit će to dosta teško jer ja mislim da smo SDP u posebno nepovoljnom položaju. Ja sam posle tri i po godine prinudnog odsustva iz javnog i političkog života sad se vratio i pokušavam da prijateljima koji su ostali uz mene pomognem da se vratimo tamo na poziciju na kojima smo se nalazili 2014. godine u početku. Mi smo tada mogu reći slobodno, objektivno dobili izbore 2014. godine. Oni su posle ponovljeni jer su kutije razbijene itd. i tako dalje. Sad pokušavamo svojim delovanjem da ne dozvolim da se tako nešto ponovo dogodi. Prosto građanin ima pravo da svojim glasom odluči o tome ko će biti pobednik, a u tome mu moraju pomoći sve one institucije koje se bave i bezbednošću, ali i one koje su zadužene za to da demokratija profunkcioniše na pravi način tamo. Dobro, koliko su inače ti lokalni izbori važni? Koliko zapravo slobodu imaju lokalne samouprave u odnosu na centralnu vlast? Pa imaju dosta veliku slobodu. Dole ovaj, je presađen jedan od evropskih modela, pretpostavljam da je neke od evropskih država, odakle je došao šef misije OEPS-a -u, u to vreme, da je taj model dominantan. I to solidno funkcioniše, normalno. To ima slabosti jer dole je inače nivo demokratske svesti vrlo nizak i onda je sasvim logično da ljudi interpretiraju pravila na svoj način. Pa predsjednik opštine nije dužan je da podnosi izveštaje Skupštini, ali on to baš i ne radi redovno ili to radi na vrlo selektivan način i tako dalje. To su znači, neke deće bolesti kroz koje mi moramo da prođemo. Prilično je e, slobodan gradonačelnik, kako se to dole zove, ili predsednik opštine, da deluju u okviru onoga što zakon definiše i u okviru onoga što definiše recimo pro, program rada koji je usvojen, pa i poslovnik o radu institucije. I to su neki elementi koji, eto, ako se uopšte može reći, limitiraju delovanje predsjednika opštine dole. A dobro, inače život, dakle, kako izgleda život danas u podeljenoj Mitrovici? Pa prilično loše, napeto je ono što je, jako loše. Građani se sad osjećaju veoma nesigurno, iznenađujuće za mene, po za tri i po godine, da, da do te mere se pogorša situacija, da sad građani osjećaju nebezbednije nego onda kad sam ja otišao u zatvor a znate kad se ja sasvim sasim blizu, ali mogućnost da čovjek oseti situaciju na polju je prosto mala s obzirom da se ja informišem iz medija, to nije baš uvek najbolji način informisanja. Sada kada imam prilike da razgovaram sa ljudima, vidim da su prilično nezadovoljni stanjem i da su apsolutno osjećaju nebezbednim, nebezbednim, što je absurd jer pre 18 godina je bilo sasvim logično da se osjećamo nebezbednim, ali je tada znalo svi s koje strane nam preti opasnost. Sad to više djeluje kao nekakva unutrašnja opasnost i to je ono što brine i što je razočaravajuće. Da, evo, parlamentarni izbori koji su održani 11. juna, četiri puta koalicija PAN je pokušala da obezbedi većinu da se izabere predsjednik Skupštine Kosova, Kadri Veselji, međutim u tome nije uspela. Vi ste komentarišući to zapravo rekli da bi to trebalo bude najlakši posao da se izabere predsjednik Skupštine, međutim vidimo da to baš i nije tako. Kako objašnjavate zbog čega Kosovo potresa ta politička kriza? Mnogi su suprotnosti kod njih i e, na vlasti je ta koalicija koja je, i koalicija i partije koje su proizašle iz OVK i one kao takve su e, dugo u posljednjih deset godina čvrsto drže vlast sa manjim odstupanjima time što to odstupanja nastaju zbog pravljanja raznoraznih koalicija koje su neophodne da bi se napravila većina. U ovoj situaciji ta koalicija ima ovaj nedovoljan broj poslanika, ona ima 39 do 61 koliko je većina u odnosu na 120 ukupan broj poslanika u kosovskom parlamentu, oni ne mogu da dođu drugačije nego da im se pridruži još poneko, znači od ovih koji su nominalno u opoziciji pod uslovom da uz ovu pan koaliciju bude srpska lista sa devet samostalna liberalna stranka koja ima jednog poslanika i deset ne Srba, odnosno ne Albanaca. Dobro, ali nekako je sad stvoren utisak da je jedina opcija zapravo za formiranje većine, da to jedino može da obezbedi koalicija PAN. E sad, da li, dakle, da li postoji mogućnost da do, bude neka druga, da dođe do obrata, do političkog obrata? Ako pogledate brojke, normalno da je moguće, jer znate, ako ovi nemaju 61, Dobro. onda vjerovatno drugi imaju 61, ali treba, ne, treba ovaj, zaboraviti da srpska lista čini prevagu tamo ili ovamo. Srpska lista ovamo dovodi do, do potpunog izjednačavanja broja glasova, time što je uz pan koaliciju, znači uz Ramuša Haradinaja, Kadri Veselija i ovaj, treći je Fatmir Limaj. S druge strane je samo opredeljenje koje ima 32 i 29 ima Demokratski savjez Kosova i oni jednostavno ne mogu da naprave većinu. Jer iz, sa liste Demokratskog savjeza Kosova četiri poslanika lavira između levog i desnog i zapravo, utvrđu, kako ja to kažem, slobodno rečeno, tvrde pazar, dogovaraju otprilike svoj eventualni prelazak u jednu ili u drugu koaliciju. Ta četiri poslanika bi mogla da odluče o većini pod uslovom da Srpska lista ostane uz ovu pan koaliciju, ali ja nema, ne vidim da postoje bilo kakve indikacije da bi Srpska lista menjala svoj stav. Znači oni su podržali Ramuša Haradinaja i njegovu potencijalnu vladu, odnosno stvorili su većinu sa Demokratskom partijom Kosova, to je partija Kadri Veselje ili kako naš, naši gledoci bolje pamte, to je Hašima Tačija partija. Zatim je to partija Fatmira Limaja, znate već, i Ramoša Hradina koji je kandidat za, za, za premijera. Da, ali predsjednici Srba u Kosovskom parlamentu ranije su sopštili da neće kočiti formiranje institucija. Sada kažu da odgovornost za rešavanje ove krize za propravaciju na albanske partije. Sada, da li je to nekako očekivanje predsjednika Srba da albanske partije reše ovu krizu? Kako je vaš odisak? Pa, Pravda vam kažem, to i jeste dobar pristup, jer ne možemo se mi mešati u njihovoj unutrašnje sukobe i na taj način stvarati, rekao bih, sebi još jedan problem više. Jer Srbi onako nisu baš u povoljnom položaju, tako da svako stavljanje na levo ili na desno čini nas metom. Ali u ovoj situaciji Srbi zapravo odlučuju kako gdje su patakarte. karte. Oni zapravo svojim glasovima stvaraju taj pata, pata karte 50-50. Sad je 60 poslanika za ovu ratnu vojnu, kako god hoćete, koaliciju, a 60 je poslanika za ovu nominalnu opoziciju gdje je samo opredeljenje I Dobro, ali, da prema vašem mišljenju kako bi trebalo da se ponašaju predstavnici Srpske liste prema izboru predsjednika Skupštine Kosova? Pa predstavnici Srpske liste su sebe satirali u čošak. Oni su u startu govorili da neće sa Ramušem ni po kakvu cenu i sad ispostavlja se da Ramušu daju mogućnost da razvlači ovo do, do ubeskonačno. A poslovnik i e, Skupštine Kosova je tako napravljan i e, ima još e, potvrdu Ustavnog suda iz prošlog, sa, u prošlom, e, posle prethodnih izbora. Tako da onaj koji je pobedio, koji je nominalni pobednik, a to je u ovom slučaju ova pan koalicija, ima pravo gotovo da u da razlači stvar. Jer, A dobro, šta to znači? To zna... Dakle, ako jedini put da Kadri Veselji postane predsjednik Skupštine Kosova, ako jedini način ko može da obezbedi uh, tu većinu, koalicija PAN, uh, na čelu sa Ramošom Haradinem, dakle, kako bi trebalo da se ponaša srpska lista imajući u vidu sve ono što smo mogli da čujemo od zvaničnog Beograda kada je Francuski sud odbio da izruči uh, Ramoša Haradina u Srbiji? Pa prva i osnovna stvar je da ne treba istračavati se izjavama, jer nikad ne treba zadnju reč reći na početku razgovora. Mislim da su malo izleteli sa tim izjavama, sad ih te izjave udaraju lice, prosto zaletele su se. Ali to je stvarno iskustvo, su su uglavnom mladi ljudi koji su nisu formirali svoje političke stavove, nego su im politički stavovi ponuđeni kao gotovo rješenje. Oni su to samo jednostavno interpretirali, javno izgovorili, ko što to spiker uradi. Ono što je bitno jeste da u ovoj situaciji nema lakog izbora. Jer na, drugu, na drugoj strani je samo opredeljenje koje ima veoma rigidne stave prema Srbima, ima veoma rigidan stav prema zajednici Srpske, srpskih opština, prema svemu onome što je srpsko. I sad se pitanje, zar je lakše s ovima koji su prepoznati kao a, pripadnici ove kada, ne upotrebi neke druge reči, a, ili s ovima koji su nominalno civilni i građanski, ali isto vremeno su im takvi politički stavovi da, da je pitanje a, pod kojim bi nam bilo, bilo teže. Ali to se jednostavno mora u pripremi, kroz a, prezbornu kampanju, kroz same izbore, a, mora se građanima, biračima ponuditi to kao mogućnost. Pa da vidite kakva je reakcija. Jer je pojenta u tome da, da mi možemo lagano da odbijemo znači, saradnju sa pan koalicijom i šta ćemo onda? Onda smo nigdje. Pa šta ćemo onda? Šta biste pa sami to Pa ja voli? mislim da to prosto nema dobro rješenje. Oni su već tri puta glasali uz pan koaliciju. Oni sad ne mogu promeniti svoj stav. Mislim da bi to bilo veoma čudno i veoma, pa ja mogu reći ovo, opasno jer to bi značilo da u posljednjem momentu iz nekog razloga, pa bi se svi pitali koje su razlozi, vi menjate svoju osnovnu poziciju. Oni treba da, da, da i dalje guraju to. To ne vidim drugo rešenje, ali je stvar u tome da a, je ta vlada koja bude formirana tako, ona će se verovatno formirati na sljedećem zasedanju. Pretpostavljam da će ona biti veoma sa tankom većinom nega 62 do, do 63 poslanika, od kojih će jedna, jednog poslanika brzo izgubiti jer a, taj poslanik ide na, na izvršnu funkciju. Znači, ozbiljno će biti problem vladati u ta, sa takvom većinom, tankom većinom 62 ili 61 od 120. Pa dobro, dakle, izvesnije formiranje a, parlamentarne većine nego, nego, iz, nego Novi vanredni Ja mislim da izbor. jeste iz mnogo razloga, ali je ta parlamentarna većina tako tanka da ona ne može dugo da, da obstane. Tako da verujem da ćemo mi brzo imati vanredne izbore na Kosovu, prema, za to se treba spremiti. Dobro, moram da vas šta se dešava sa vašim suđenjem. Vidjeli smo dakle, da je nekadašnji premijer Kosova bio svedok tužilaštva nakon poništenja presude apelacijog suda. Ne, to, to je greška koju, Aha, koju je neko objavio i sam, sam Mustafa vidal. se zove isto i premijer i kao i ovaj sve koji nema nikakve veze sa... Nema, sa Islom znači, Ustavom dobro, političarem. Ste... I a, jednostavno, on je došao i ponovio je svoju izjavu u velikoj meri, ali je odstupio onim elementima gdje je video da se naša žalba zapravo ovaj, protivi rešenj prvostepenoj presudi i onda je pokušao da prilagodi svoju izjavu. Ono što a, moj advokat Vlajić kaže, najteže, kaže, govoriti, lagati. Jer kad se slaže jedan put, onda se to, to ide u beskonačno i nikad čovjek ne zna gdje je šta slagao. Iz tog razloga i mislim da je ovo iz svedočanje kao tako. I onako nekredibilno sad je postalo apsolutno neprihvatljivo i verujem da su to sudije videle, uvidele da je, uh, prilago, pardon, da je svedok prilagođavao svoj izjevu prema zahtevima iz naše optužnice. To je, po meni, ide ka kraju, to je pitanje samo momenta, znači do kraja godine, vjerovatno. Kada, će se do, kada ćemo imati prvostepenu presudu, ja vjerujem da će ona biti oslovaljujuća. Jer nema nikakvog smisla da ja odgovaram za nešto za što apsolutno nisam ni znao, a kamo li učestvao u tome. U redu. Krajem, još juna meseca, čuli smo da će sud za zločine Slobodačke vojske Kosovo u Hagu početi sa radom. Dakle, šta vi mislite, šta očekujete to, od tog suda? Ja nisam veliki optimista od tih međunarodnih sudova, prosto nismo imali neka pozitivna iskustva. I verujem da će ovaj sud možda nešto malo napraviti nekakav pomak, iz, ali ne zbog toga što mi to rad ražimo ili zato što mi vršimo pritisak na njih, mada ni to nije za nego pre svega zbog toga jer su oni frustrirani do sadašnjim sporovima, odnosno postupcima koji su vođeni za ozbiljne zločine, ratne zločine ili zločine prema A, s, a, srpskom stanovništvu u, u Evoleksu i u ranim, i UN sudovima. Znači ti su zločini po pravilu zataškavani završavali su sa oslobađajućim presudama. I Ali dakle da kaj... pre sada, da li je Kosovsko društvo spremno za suočavanje ne, upravo sa ne, tim događajima? Još spraču. ne, apsolutno ne. I ako vidite kakav je odijum prema međunarodnim sudovima, dole to pokazuje apsolutno da je, da je nespremnost da se prihvati, da su neke žrtve postojale, da su neki Srbi stradali i da se nisu samo ubili, nego da ih je neko ubio. Prosto ne postoji spremnost. Za njih je to nažalost moram da kažem u pro, pro, prolazi kao nice se provlači da je to prosto pravedan rad da je njihova borba bila pravedna i da kao takva usput nekakve žrtve su bile, ali to su više kolateralne žrtve, kako to oni otprilike tumači, iako tako ne govore. Intelektualci ne misle tako, ni nemaju snage da svoje stavi iznesu jasno i to zbog toga što, što bi reakcija na njihove eventualno takve stave bila prevelike i prejaka i zato više oportunistički nastoje da odćute to nego da se u, to, u tu temu upuštaju. Kad je međunarodna zajednica frustrirana, ona se odlučuje za vanredne mere. To je ova situacija, tako da je ovaj u Hagu, otprilike vanredno stres, sredstvo koje pokušava da, da, da ispravi nekakve greške, znači svi oni postupci koji su završeni pred Hašim tribunalom ili pred eulex pravosuđem i koji su doveli do oslobađajućih presuda, a postoje očigledni dokazi da su dela izvršena. Sad teraju međunarodnu zajednicu da na nekom specijalnom sudu proba da to nekako ispravi ako je moguće, ali ja kažem, nisam veliki optimista, nadam se da će makar ko dobiti nekako pravno zadovoljenje, jer mnogo je žrtava, mnogo je naših nestalih i kidnapovnih ljudi koji ne, za koje, čije se sudbine ne zna baš ništa. Da pređemo sad na sljedeću temu, to je taj unutrašnji dialog u Kosovu koje je inicirao predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Dakle, šta mislite o toj ideji? Pa kako djeluje do... sad sve ovo što, što o čemu, kada, kada ljudi i svi oni koji iznose stavove, kako vam izgleda cijela ova situacija? Ja, ja sam pozdravio Vučićevu ideju o otvaranju unutrašnjih dijaloga i zamolio ga da bude uporniji nego što su njegovi prethodnici, jer to su pokušali razumeti. Sećate se verovatno i Koštunice, to pokušao da napravite unutrašnji dijalog, to je nakon toga probao i Tadić, evo sad i Vučić. Nisu, ovi prvi dvojice nisu baš bili uporni u tome i oni su brzo skratili ili su to limitirali vremenski. To nije dobro. Za ovakvu ozbiljnu temu vi morate imati sve vreme ovoga sveta. Prosto ne možete limitirati razgovore o nečemu što je najosjetljivije i otvoreno, o, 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 najosjetljivije otvoreno srpsko pitanje. To je pitanje svega. Počeva od identiteta, zaključno do nekakve naše a, budućnosti i perspektive. Znači sve u, u toj temi. Iz tog razloga mislim da bi Vučić trebao da, da, da otvori ozbiljne razgovore, da ja ne mogu da mu sugerišem na kojim metodama će se baviti, ali ono što ja ozbiljno sugerišem, a prvi put sam tu ideju iznao 2006. godine kada su počeli pregovori u Beču o, o ovaj, Sakti i Sarijem, i njemu sam to i također iznao, jeste pitanje kiparskog modela. Model, model rešavanja, to nije model statusa, nego model rešavanja, kako su oni rešili. Dakle, da, hajde da vidimo. Pričat ćemo naravno o, o tome malo, o, malo duže, ali podržali ste tu ideju dakle, razgraničenja. O tome je prisao i u autorskom tekstu potpisnih vlade Ivica Dačić. Ali, hajde mi objasnite prvo zašto mislite da je to primenjivo u ovom trenutku? Kiparski model rešavanja je nešto što je primenjeno već dva puta u EU. Velika Britanija je ušla u EU i onda nije rešila problem Irske, odnosno Severne Irske. Kipar je ušao u EU i onda nije rešio problem Severno Kipr, Ali su rešavanjem stvoreni drugi uslovi koji su pomogli da se u ekonomskom smislu razvija jača ono što smatramo ne, ne, nepobitnim delom Europske unije. Znači njihova celovitost, njihov teritorijalni integritet nije narušen. Oni su jednostavno primjeni sa spornim područjima. To ja sugerišem i u ovom našem slučaju. Jer Kipar je primjen sa Severnim Kiprom na kome postoje strane trupe. To je Turska. Ona je suverena država, ali na severnom delu teritorije postoje Turske trupe koje održavaju mir i garantuju bezbednost Turskoj manjini na Kipru. Ja ne zagovaram nikakve trupe, nikakve jedinice. Ja ono što ja zagovaram jeste da se prema Evropskoj uniji postavimo tako da od nje tražimo na prijem, sa Kosovo i Metohijom i da pustimo da se kosovski albanci sa vlastima u Srbije jednog trenutka kada za to budu bili spremni, sednu i dogovore oko, oko toga šta je status. Ali vi kada ste spomenuli taj kiparski model, to je reagovo i predsjednik Vučić koji je rekao nije rešenje zamrznut konflikt narednih 100 ili 200 godina. Dakle, kako ste razumeli taj njegov stav? Nisam razumel, nisam se prepoznao u tome, jer ja jednog trenutka nisam rekao da to bude zamrznuti konflikt. Kao što nije ni kiparski e, slučaj nije zamrznut. Tu imate vrlo intenzivne pregovore. Ja sam sticam okolnosti bio u jednom međunarodnom programu koji je govorio o podajnim gradovima. Podajni gradovi kao što je Mitrovica ili Nikozija, kao što je, ne znam, Belfast, Londonderi, i Derry, kao Mostar i tako dalje. I tu smo razmenjivali iskustvo i ja sam zapravo video tu dosta sličnosti sa našom situacijom. Ako mi neko kaže, šta smo mi Grci ili Kip... Turci, ja, ja bih to nazvao uprošćavanjem, jer sasvim su jedno, ne, mi smo Srbi i Albanci koji treba da razgovaraju o jednom problemu koji je zajednički. Sasvim je nevažno ovaj, kako se zovemo, važno je da sednemo i da kroz pregovore dođemo do nekog rešenja. Kad za to budu, samo dozvolite da kažem ovo, kad za to budu spremne i jedna i druga i treća strana, u našem slučaju imamo i treću stranu, to je međunarodna zajednica kad ćemo biti, biti spremni? Onog trenutka kada budemo mogli nešto da izgubimo zbog toga što se ne dogovaramo. Kad su Tur kiparski Turci spremni da razgovaraju? Tek sada. Prošlo je malo vremena, 44 godine, 45 godina je prošlo, čini mi se, od uh, početka njihovog sukoba, a oni su već 10 godina u Evropskoj uniji. I sad je, sad je sazrelo i sad su počeli da razmišljaju o tome da gube time što se ne dogovaraju kod toga šta je rešenje za njih. Ono što oni budu želeli, znači Kiparske, Turci i Grci, uz pomoć nekakve međunarodne zajednice, to rješenje koje bude dogovorno, ono će opstati i ono će kao tako biti zadovoljavajuće i za jednu i za drugu stranu, ili podjednako nezadovoljavajuće. U našem slučaju, Albanci imaju nešto što oni zovu nezavisnost, bito ne priznajemo, sto država je priznalo i to, to otežava naše pregovore, ali ne, ne isključuje ovo što ja kažem, jer Srbija, dok Srbija ne bude priznala, to nije, neće to vrediti puno. Uh -huh. I da završim pa, dobra, samo da u tom... Pa dobro, ali ni niko ne, ne zahteva od sada da Srbija prizna uh, ne, zahteva. ne zahteva, ja mislim Da odnas... To smo više puta čuli iz Evropske unije. Jest. Od nas se zahteva da se uredimo kao društvo i zato je insistiran na poglavlju 23, 24. I znam ja da neke zemlje, neki pojedinci iz Evropske administracije često poture pitanje Kosova u tom kontekstu. Ali znate, to su njihovi individualni stavovi ili su stavovi njihovi država ali nikako nisu stavljaju Evropske unije. Se... Ali kako nije? Evo, dakle, evo, pre skoro pet godina iz Evropskog parlamenta čuli smo da Evropska unija neće dozvoliti ulazak nekog novog Kipra. Evropska unija neće primiti nijednu zemlju bez definisanja granica. To su reči iz Evropskog parlamenta za Kosovo urlike u, u Lunaček. No, da, na osnovu čega mislite da to sada može da se promeni? Pa dve su stvari koje bih teo da vam kažem. Prvo, Evropski parlament ne donosi odluku o tome. Evropski parlament je, je ne, deluje, izvinjavam se što ću reći to, ali ponekad deluje, ponekad, izvinite, debatni klub. To samo jednostavno iznose svoje političke stavove, a odluku o tome donosi komisija i savjet. I zemlje članice. A ako uh, se principijalno postavi stvari, ako mi budemo napredovali u ovim elementima 23, 24 i ostalim poglavljima, recimo, koje su, nisu manje važna, neće nam se postaviti nikakav dodatni ustav. Sasvim sam siguran u to. Iz razgovora sa ljudima s kojima sam se sretao poslednjim meseci, a i ranije, ja vam tvrdim da za, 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 za zemlju koja zna šta hoće, koja se jednostavno nastoji da uredi na najbolji mogući način da kao takva postaje poželjna za Europsku uniju, neće se postaviti dodatni uslovi. Evropska unija sad nije spremna za proširenje. Možemo da se pobodemo na glavu ovako. Ona, ona je na sada, ne, sad u ovom trenutku neće primiti. Za pet godine je to moguće, ali dotad imamo dosta vremena da mi sredimo ono što je važno za naše građane, ne zbog Evropske unije, nego zbog naših građana. Dobro, ali nismo čuli dakle, nikog niz Evropske unije da bi uopšte podržali taj model podela, odnosno razgraničenja. Dakle, ta podela zapravo nije nova ideja. Dakle, o tome govorio je još i pre nekoliko decenija dakle, akademik Dobrica Ćosić. Uh, Promena granica nisu se dešavale nikada bilo potrebno da se reši kriza na prostoru bivše Jugoslavije. Dakle, zato vas pitam, zbog čega mislite da bi moglo sada da bude dozvoljeno uopšte prekrajanje granica na Balkanu? Zar ne bi onda to bila neka ideja nekim drugim zemljama i narodima da isto onda tako primene? Ali, ali suština je u tome da tu nema prekrajanja granica, nema podele. Mi ostajemo zajedno. I ostaje da se međusobno uredimo naše odnose kad se za to budu stekli uslovi. Ali dok le možemo napredovati? Pa mogu i kosovski albanci napredovati, razumete? On, to njih ne ometa više. Oni mogu da napravdaju kad imaju političku stabilnost, a političku stabilnost imaju, ako se dogovorimo, ćemo sve stvari rešavati dijalogom. Dijalog ide i zato nije zamrznuti konflikt. Dijalog će rešavati sve one teme koje imamo na dnevnom redu i nove koje će doći. Ali pitanje statusa ćemo rešavati kad budemo spremni. Jer kosovski albanci danas ne mišta da izgube svojim turologim stavom. Ništa ne gube. A da smo postali članica Evropske unije i da se na Kosovu ne primenjuje evropsko zakonodavstvo, kao što se i na severnom delu Kipra ne I, i da to potraje 5-6 godina da vide koje su prednosti eventualno uh, u, u koje mi imamo, a oni nemaju, o, tog trenutka će se stvoriti uslovi da mi o tome razgovaram. Ne kažem da će se oni odreći nezavisnost, to će teško ići. Ali je bolje svako dogovoreno rešenje nego nametnuto rešenje. Nama je nametnuto Dobro, nametnut u praksi izgleda? Jasno mi je na severu Kosova. Šta se dešava sa Srbima u enklavama? Pa u ovom slučaju mi ne bismo delili to na, na, na Ibru, nego bi to čitavo Kosovo i Metohiju, uključujući i Srbe na, na Kosovo i Metohiji, bi uh, važilo da se ne primjenjuje evropsko zakonodavstvo. Pa zar ne vidite da imamo pasoše tako definisane? Mi imamo pasoše pasoče koji izdaje korijenac na upravo na, za koje moramo obzbediti vizu. I to će važiti sve dok, dok, dok uh, se stanje ne promeni na terenu. A na terenu se može promeniti samo ako eventualno Kosovo uh, kao tako dobije viznu liberalizaciju u narednih godinu ili dve, onda bi valjda trebalo da važi za Srbe. Dobro, dakle, samo mi objasnite, tu ne bi postojala formalna granica. Da li Nisu bi jedna če. i druga strana onako formalno se priznala ili ne bi ni to? Ne, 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 ne. nema nikakvog priznanja jer status se time ne rešava danas. Rešava se onda kad sednemo, a kad sednemo da pregovaramo, to će biti trenutak kada mi budemo već pet ili deset godina u Europskoj uniji i kada počnu da se vide prve te, ajde tako kažem, uslovno o blagodati članstvo u Europskoj uniji. Ta, ta sloboda kretanja ljudi, novca i kapitala, to, to čujete kao, kao floskula, to stvarno je, je velika prednost. Kada pa, je dobro, to jest, u, kad utiče kažete... na ekonomski rast mm. uh, u, u preostalom delu Srbije, pa vidjet će to i Albanci, nemojte imat, oni su vrlo inteligentan narod, oni brzo s kapiraju stvari, vidjet će oni da je to prednost. Sešće onda jedna politička elita, ja je sad ne vidim, jer Kosovo ulazi u jednu turbulenciju koja će trajati narednih 7-8 godina, ja ne vidim da će se to promeniti. Jer na sljedećim izborima će samoopredeljenje imati još 10% više, znači imaće pretpostavljam, još 20, 10 ili 15 poslanika više i neće formirati samostalnu vladu, ali će s nekim formirati vladu. Dok ne prođe i taj period sa, sa, sa samopredeljenjem, mi nemamo s kim da razgovaramo dole. Znači, džabe se mi trudimo, ne možemo, možemo samo da priznamo, a ja se nadam da takvih ideja nema ovde. Da, pa nekad pričate to da pet ili deset godina će biti potrebno da bi uopšte se približili i ušli u Evropsku uniju pre za deset. Nekako delo je zaista onako daleko, ali kad pogledamo da evo posle 18 godina se mnogo toga nije promenilo i kad sam spitala na početku razgovora kako danas ljudi žive u podeljenom Mitrovici i vi ste mi rekli i u strahu i teško i tako dalje, a kad kažete 18 godina zvuči mnogo, tako da je pitanje da li uopšte može nešto da se onda pa, pomeri životima, za deset godina. U našim individualnim životima 18 god ne mnogo, ali u životu jedne države to i baš i nije mnogo jer a, o temi šta je Kosovo se svakako mora uključiti svi i dati svoje mišljenje, a od zaključak ne donositi prebrzo i prenaglo ne zbog drugoga, nego zbog sebe. U takve razgovore ja smatram da je neophodno uključiti pre svega Srpsku pravoslavnu crkvu koja ima posebne interese dole i izuzetno je važna za naše biće, za naš identitet i Srbe sa Kosova i Metohije. Ne one koje su partijski filijala, to apsolutno ne znači ništa jer vam ti neće dati ništa novo nego ono što čuje od svog šefa partije i tako da. Nego o, i druge ljude, slobodno misleće ljude dole ima pametnih ljudi. Samo je to jednostavno ne dobije priliku da, da to i pokaže. Da, dakle mislite da u ovoj unutrašnji dijalog dakle, trebaju i ti ljudi Ne, budu kao i Srpska akademija, kao i nezavisni intelektualci ovde, kao svi oni, sve političke partije koje su na vlasti ili koje su u opoziciji. Prosto moramo da vidimo šta je najmanji zajednički imenitelj, jer to, to je drugačije, se ne može formirati državna politika, nego se samo formira politika vlasti, partija na vlasti i kad dođe do promjene vlasti, onda menjamo i politiku prema Kosovu. To, to jednostavno nije dobar prizad. Dobro, ali negako kroz istoriju nismo baš pokazali tu sposobnost kada je reč o, o dogovorima. Zato vas pitam koji su dometi ovog dialoga. Mnogo strpljenja, mnogo Mnogo energije, mnogo vremena se mora tome posvetiti, jer to je ozbiljno pitanje i najvažnije je pitanje koje Srbi imaju, a slovi za otvoreno pitanje. I nema veze da su Srbi u Srbiji ili su Srbi, ja kažem, u Kanadi ili u Australiji. Svi ti Srbi jednako brinu o ovoj temi. Ovoj tema jednostavno prevazilazi dnevno političke temi, ono, to je već očigledno svima, i ona traži mnogo vremena. Ne može se limitirati to. Ja, da, najveći problem sa Ahtisarijem jeste što je imao zadato rešenje i imao je određeni rok. On je, uh, u razgovoru sa mnom rekao da, da nema. Upravo suprotno mi je rekao, ali sam znao da mi čovjek ne govori istinu. Ja sam to pročitao odmah iz tog momenta i kad sam izašao van, ja sam svojim prijateljima rekao, rekao je da nema zadato rešenje, nema ograničen rok, a ja mislim obrnuto, Da ima zadato rešenje, da ima ograničen rok. Šest meseci, Hmm. On, to je od prvike bio rok koji Dobro, kakvu reakciju iz Prištine očekujete kada reče o ovoj inicijativi unutrašnjeg dijaloga Kosovo? On, oni imaju svoj problem. Oni se tim pitanjem ne bave iz dva razloga. Prvo, zabavljeni su o svom jadu, mislim, ne mogu sastaviti vladu, a drugo je što oni misle da je njihovo pitanje rešeno. Zato ja kažem, mi nemamo sagovornika, čak i kad bi postogli apsolutni konsenzus danas, mi nemamo sagovornika dole. Traži se određeno vreme i traži se pogledan trenutak da tako nešto. Mi dotle možemo da rešavamo mnoge stvari koje nam nominalno zadaje Ruska unija, ali ja mislim da su one u najboljem interesu svih građana koji žive u Srbiji, bez obzira koje su nacionalnosti, bolje život je nešto što je uslov svih, odnosno potreba svih i na tom pitanju treba da se radi. Pustite ovo, za sada ovo nije rešenje. Ovo se ne može da reši. U ovom trenutku možemo da pričamo koliko god hoćemo. Mi samo jednu stvar možemo da uradimo što Albanci očekuju, pa i neki naši recimo prijatelju na inostranstvu, to da mi priznamo nekako Kosovo. Ali ja ne mislim da ima vlade koja bi to uradila. Dobro, ali evo vidimo i dosta polemike se vodilo sad u poslednje vreme kada reč o članstvu Kosova u Nesku. Pa to je neprimjerano jer Kosovo, ja moram sa, sa, sa žaljanjem da kažem, njih UNESCO interesuje koliko lajinski sneg. Njih UNESCO interesuje samo kod način da utvrde svoju nezavisnost i da na, na taj način smanje otpor svom učlanjenju u punopravnom članstvu u jedinim nacijama. Misle da je to neki bypass da bi tako nekako mogli da zaobiđu otpore koje prave Rusija i Kina a, u Savetu bezbednosti i da tako je to tako povećaju svoje šanse za broj priznanja. Prosto oni su obsednuti priznanjima. To je nešto što je strašno, a prit Srbijom izuzetno loše žive. Pa 100.000 almanaca je otišlo u 2014. godine u zimu. Za dvaj i pol meseca 100.000 almanaca je otišlo. Pa pokazuju, popis stanovništva pokazuje manja stanovnika sada uz toliki natalitet nego što je bilo recimo pre deset godina. To ukazuje nešto. To govori o jednom nesreći, jednom nezdovoljstvu, opštoj frustraciji i mogu reći opštem siromaštvu. Ljudi beže u zapadne zemlje. Ja često kažem, S nekim prije sagovornicima svojim sa Zapada da imam i dobru i lošu vest. Eto, odlučili ste vi da, da priznate to, ali lošu vest za vas da vam neće prestati dolazak ljudi sa Kosova i Metohije u vaše zemlje time što ste ih priznali. Zato što prosto on, priznanje se ne jede. Oni su tu u nekoj euforiji bili jedno kratko vreme onda su nakon toga počeli da odlaze u tradicionalne destinacije Belgija, Švajcarska, Nemačka. Pa dobro, ne samo Albanci, dakle, tu su i Srbi, dakle, Kako tako ovdje odlaze, dakle nas jako malo na, na ali, Kosovu. Dakle, ali njih, od... ali strance ne brine odlazak Srba, Aha. jer je to prvo mali broj, a drugo, uh, sa Srbima se nekako lakše, oni se lakše integrišu. Kod Albanaca oni su zatvoreni u svoje, u svoje, da tako kažem, sredine, u svoje zajednice i kao takvi nisu baš skloni bilo kakvu integraciju u zemlje domaćina, u zemlji gdje odlaze zbog posla uglavnom. Da. Hvala mnogo na, na gostovanju, gospodin Ivanović. Za Zadovoljstvo mi je bilo. Naš gost u temi jutro, lider Ivanović, lider građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda.